Dok se u Vašingtonu lome koplja, Donald Trump kreće u direktan napad na sopstveni kongres. Predsjednik je javno osudio pokušaje ograničavanja njegovih ratnih ovlašćenja, šaljući jasnu poruku. Niko osim njega i šačice poverenika zapravo ne zna šta se dešava u pregovorima sa Iranom. I dok javnost vidi zastoj, Trump tvrdi pregovori napreduju. Ipak danas je dan odluke. Pentagon na sto iznosi nove brutalne vojne opcije. Ali frontovi se ne otvaraju samo na istoku. Odnosi sa Evropom su u plamenu. Trump je povukao radikalan potez, direktno je zapretio povlačenju američkih trupa iz Nemačke, Italije i Španije. Evropa je u šoku. Iz nemačkog parlamenta stiže nikad oštrija poruka, poverenje u Belu kuću više ne postoji. A Teheran oni ne posustaju. Vrhovni vođa Modžtaba Hamnej prkosno poručuje da su iranski dobici u regioni nepovratna činjenica. Uz provokacije komšijama i beskompromisnu viziju, Iran jasno stavlja do znanja povlačenja nema. Svet je na ivici, a potezi se vuku brže nego ikada.